Pa evo što se tiče utakmice sa Širokim, sigurno jedna kvalitetna ekipa. Mi smo ovaj vikend bili slobodni, nismo imali taj derbi i sigurno smo napunili baterije i radili na greškama koje smo imali u prethodnim utakmicama. Tako da očekuje nas dobra utakmica, dobra ekipa, sama njihova pozicija na tabeli pokazuje kakva su ekipa ove sezone. Ja se iskreno nadam da ćemo ostaviti srce na terenu, da ćemo odraditi jednu dobru utakmicu pred našim navijačima i da ćemo osvojiti 3 boda.